Letnja sezona uveliko teče, a milioni naših građana i ove sezone letuju u inostranstvu. S obzirom da je sada već i odlazak na plažu nezamisliv bez mobilnog telefona, građani bi trebalo da znaju koliko bi moglo da ih košta surfovanje internetom ili razgovor u roamingu. Cene roaminga se razlikuju u različitim zemljama kao i kod različitih operatera. Najvažnije za naše građane je da u zemljama Zapadnog Balkana ili kako mobilni operateri zovu zoni nula nema roaminga. Postpaid korisnici dobijaju određenu količinu interneta u zavisnosti od paketa, dok se pozivi i SMS poruke naplaćuju kao u domaćem saobraćaju. Roaming u regionu je ukinut od jula 2021. godine. Istraživali su i cene usluga roaminga koje nude domaći telekomunikacioni operateri u zemljama u koje najčešće putuju naši građani. Jetel za odlazni poziv iz Grčke naplaćuje 49,9 dinara po minutu, a za dolazni 11,9 dinara. Cena jednog megabajta interneta košta 1 dinar, a jedna SMS poruka košta 4,9 dinara. Mobilni operateri nudi razne pakete za inostranstvo koji su uglavnom okrenuti ka potrošnji interneta. Tako Jetel nudi razne dodatke za Evropu, pa 1 gigabajt interneta koji traje 7 dana košta 899 dinara, a 50 minuta razgovora u trajanju od 15 dana košta 2499 dinara. Cena SMS-a za Evropu košta od 29,9 do 34,9 dinara. Za čitav svet Jetel nudi 1 gigabajt interneta za 7 dana i 3 gigabajta za 15 dana za 1199, odnosno 2399 dinara. Za poziv iz zemalja van Evrope paket od 25 minuta za 7 dana košta 1999 dinara, a 50 minuta za 15 dana košta 3499 dinara. Cena jednog SMS-a kreće se od 39,9 do 54,9 dinara. Mobilni operator A1 nudi dodatke za 46 zemalja, pa ukoliko želite da obezbedite 10 GB dok ste na odmoru, morat ćete izdvojiti 3999 dinara, dok 50 minuta razgovora košta 1990, a 50 SMS poruka košta 790 dinara. Operator A1 ima posebnu ponudu za internet saobraćaj na egzotičnim destinacijama koja košta 2999 dinara za 3 gigabajta, koja traju 7 dana. Također, za jednu od najposećenijih destinacija građana Srbije, Grčku, A1 nudi pogodnosti, pa minut telefonskog razgovora košta 49, poruka 14,9, a 1 megabajt u internet saobraćaju košta 1 dinar. 1 gigabajt interneta za Ujedinjene Arapske Emirate košta 4999, a ovaj operator nudi za Crnu Goru paket od 999 dinara za 3 gigabajta interneta. Od ovog leta A1 nudi korišćenje i 5G interneta u inostranstvu. Operator MTS nudi internet saobraćaj u Evropi po ceni od 1799 dinara za 3 gigabajta, koje moraju da se potroše za 15 dana, dok za svet 3 gigabajta koštaju 2399 dinara. Roaming dodaci za korisnike operatera MTS nemaju pogodnosti za najpopularnije turističke destinacije. Destinacije kao što su Grčka, Hrvatska i Italija nalaze se u paketu za Evropu. MTS također ima saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, pa 1 gigabajt interneta košta 4799 dinara u trajanju od 7 dana. Cene paketa razgovora ovog operatera za Evropu koštaju 2399 dinara za 50 minuta na 15 dana. Za svet cena 50 minuta razgovora u trajanju od 15 dana košta 3299, a cena jedne SMS poruke košta 12 dinara.